Dobroveče u Dnevniku, gledajte. Još nema zvanične potvrde u vezi sa prijavom pokušaja otmice djevojčice ispred osnovne škole Hasan Kikić u zeničkom naselju Tetovo. Policija nastavlja aktivnosti. SNSD ne želi u vlast na nivou Bosne i Hercegovine, rekao Dodik nakon sastanka sa Čovićem u Banja Luci. Ukinuta zabrana izvoza voća i povrća iz Bosne i Hercegovine u Rusiju. Pripadnici ISIL-a oteli 550 porodica iz okoline iračkog grada Mosula i koriste ih kao ljudski štit. Nema zvanične potvrde o jutrošnjoj prijavi o pokušaju otmice djevojčice ispred osnovne škole u zeničkom naselju Tetovo. Sa djevojčicom je obavljen razgovor i policija nastavlja aktivnosti na rasvjetljavanju ovog slučaja. Iz uprave škole potvrđeno je da nema promjena u brojnom stanju učenika, te da su djeca koja danas nisu bila na nastavi odsutna uz znanje roditelja. Upozoravaju međutim da sigurnost djece u ovoj školi nije na potrebnom nivou. Nema novih informacija u vezi sa prijavom navodne otmice jedne djevojčice u zeničkom naselju Tetovo u blizini tamošnje osnovne škole. Sa ciljem prikupljanja potrebnih informacija, danas je u službenim prostorijama MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona obavljen razgovor sa djevojčicom koja je, da tako kažem, prijavila ovaj slučaj navodne otmice. Prema dosad poduzetim aktivnostima još uvijek ne možemo potvrditi tačnost navedene prijave, kao ni činjenicu da je izvršena otmica ili pokušaj iste. Uprava je u stalnom kontaktu sa policijom, a nakon obavljenih provjera ističu da je brojno stanje djece u školi redovno. Svi učenici naše škole su ili bili prisutni na nastavi ili iz opravdanih razloga. Što se tiče ove priče o navodnoj otmici, to ćemo ostaviti za istragu policijskim istražiteljima. Ovaj slučaj je izazvao uznemirenje javnosti koju su dodatno podgrijavale nepotvrđene informacije upravo mještana naselja Tetovo o tome da su maskirane osobe pokušale uvući u kombi dvije djevojčice, ali da je jedna uspjela pobjeći. Roditelji uprava škole ranije su tražili vidljivije prisustvo policijskih patrola, ali zbog činjenice da su u neposrednoj blizini škole objekti u kojima se prodaje ili toči alkohol. Smatram da treba biti veći stepen sigurnosti. Mi smo više puta apelovali ovdje da mora biti onaj policijska patrola oko škole. Mislim da je sigurnost učenika veoma upitna ovdje. Jedino nam policija može pomoći. Apelujem na roditelje da dovode svoju djecu u školu, da ih odvode iz škole, to nam jedino preostaje. Policija po uputama i nalozima i u stalnoj konsultaciji sa dežurnim tužiteljem nastavlja aktivnosti na rasvjetljavanju ovog slučaja, a najmanje što uznemirena javnost očekuje jeste da se slična situacija, makar se i zasnivala na špekulacijama i insinuacijama, više ne ponovi. U proteklih nekoliko dana sarajevskoj policiji prijavljeno je 5 slučajeva pokušaja otmica djece u blizini škola. Priča o otmičarima nije novost. Primjera je u posljednje vrijeme mnogo. No koliko nadležni zaista rade na sigurnosti djece u našoj zemlji? 4.10.2016. pokušaj otmice 3 dječaka ispred osnovne škole Pofalići. 6.10.2016. pokušaj otmice djevojčice u blizini škole u općini Novo Sarajevo. 10.10.2016. pokušaj otmice djevojčice na području općine Centar. 12.10.2016. pokušaj otmice dječaka ispred osnovne škole Pofalići. 19.10.2016. pokušaj otmice djevojčice ispred osnovne škole Saburina. Djevojčica je šetala tu pločom, zaustavio se navodno na neki kombi. Pitao je neke informacije, ona nije htjela odgovoriti, međuvremeno kao pokušao je povući, ona je se otrgnula i počela je da bježi u suprotnu stranu kretanja vozila. Ovakvi slučajevi posljednjih dana postali su sve učestalija pojava u našem društvu, a posljednji takav izazvao je oštro osude roditelja ali i javnosti. U osnovnoj školi Saburina bili su, kažu, primorani uvesti nove mjere kako bi adekvatnije zaštitili djecu. Dodatne dežure nastavnika za vrijeme odmora, pazimo na dvorišta i ovo gdje možemo. Naravno imamo jednu prometnu ulicu koja nije pokrivena nadzornim kamerama. Na tome ćemo isto raditi pa ćemo vidjeti šta će dalje. No bez obzira na to, glasnogovornik MUP-a kantona Sarajevo poručuje da su djeca sigurna i da nema razloga za zabrinutost roditelja. Tvrdi, pojačani su policijski kapaciteti, službenici obilaze terene i prave zapisnike i do sada nismo uočili elemente krivičnog djela. Djeca su za sad sigurna i mislim da će tako i ostati, a mi smo poduzeli pojačane aktivnosti i svakako da ćemo učiniti sve da bilo koju informaciju
podijelimo i sa roditeljima i sa nastavnim osobljem i sa vijećem roditelja s ciljem educiranja djece u njihovom ponašanju. Razgovor o svim važnim pitanjima sa djecom i njihovo povjerenje prema roditeljima značajno može doprinijeti razvoju zdrave zajednice, poručuju psiholozi. Škola što može da ponudi? Može da ponudi u stvari da se razgovara o tome, da se u stvari priča i o osjećanjima sigurnosti ili nesigurnosti, kako djeca to razumiju, šta sve može da nam bude prijetnja, kako da se u tim situacijama koga da zovu, kome da se obrate. Kada mafija počne koristiti djecu, propali smo, poručuje struka. Tvrdi da je došlo vrijeme da se država počne baviti uzrocima, jer upravo ovakvi slučajevi mogu prouzrokovati dalekosežne posljedice za Bosnu i Hercegovinu. U ovakvim krivičnim djelima i prijavom ovakvih incidenata nema, ja sam se šalio. Ne postoji ta rečenica šale. Znate, postoji nešto što se pipa kriminalni miljeji možda i pipaju da vide reakciju i sigurnosnih agencija i kompletnog sustava kako će odreagovati na određene pojavne oblike. Zatražili smo komentari od ombudsmena. Kratko su nam poručili da su na osnovu medijskih natpisa o otmicama djece u skladu sa svojim nadležnostima otvorili predmet po službenoj dužnosti. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine usvojila je na današnjoj sjednici zahtjeve za ponovno brojanje glasova na oko 50 biračkih mjesta u više BH općina, nakon što su objavljeni i utvrđeni rezultati lokalnih izbora. Radi se o zahtjevima podnesenim u zakonskom roku od 3 dana. Inače, na sjednici CIK-a danas je bilo burno. Jedan od povoda za svađu je i žalba načelnika općine Srebrenica, Čamila Durakovića, odnosno njegovog advokata Nedima Ademovića, u kojoj navode povrede izbornog zakona BiH i traže poništavanje i ponavljanje izbora u Srebrenici. Mi smo uputili žalbu apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine 19.10. putem Centralne izborne komisije i tražili smo da se hitno ta naša žalba podnese apelacionom sudu, međutim i dan danas to nije urađeno, tako da smo onda danas samo inicijativno podnijeli žalbu kako se ne bi nama uskratio sudska zaštita. Predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik i član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović tokom sastanka u Banja Luci izrazili su podršku evropskim integracijama Bosne i Hercegovine, a postignut je i dogovor da u narednom periodu ove dvije političke partije pripreme prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH. Dodik je isključio mogućnost da se njegova politička partija uključi u vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine, lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao da postoji želja da vlast na nivou Bosne i Hercegovine sa trenutnim političkim partijama ostane do kraja mandata 2018. godine. Svaki građan može vidjeti kako funkcionira parlament, da je to odgovor kako to funkcionira. Znači, mi već odavno nemamo parlamentarne većine. Ona se tvori od zakona, točke dnevnog reda do točke dnevnog reda i naravno da je to nešto što je neodrživo, a hoćete biti kandidati za godinu dana za Europsku uniju. I dok Čović najavljuje razgovore lidera stranaka kako bi se prevazišli problemi, Dodik poručio da SNSD nema namjeru ući u vlast na državnom nivou. Vas interesuje da li će SNSD ili je spreman da uđe, nije, naravno i neće. Mi ne prihvatamo ovakvu konstelaciju odnosa, mada smo svjesni da tamo oni koji ime i iz Republike Srpske su u zajedničkim institucijama, potpuno su delegitimisani u tom pogledu. Razgovarano i o evropskim integracijama. Čović je ustvrdio da je Dodik dao punu podršku evropskom putu Bosne i Hercegovine. A jedno od pitanja upućeno Miloradu Dodiku bilo je da li očekuje sankcije evropskih institucija zbog referenduma u Republici Srpskoj. Ukoliko bude reakcija Europe, mi ćemo izaći iz onoga što se zove agenda za evropski put. Ne može neko očekivati da mi se bavimo evropskim politikama, a da dođe kazna s te strane. Duboko vjerujem da je naš zadatak da ne budemo tema institucija izvan Bosne i Hercegovine. Bilo kakve, ajmo da kažemo, sankcije nikad nisu dobro donijele bilo kome u Bosni i Hercegovini. Iako referendum u Republici Srpskoj ipak nije bio dominantna tema sastanka Dodika i Čovića, entitetski predsjednik kazao je kako će novim zakonom o praznicima ostati 9. januar kao dan Republike Srpske. U međuvremenu vlada Republike Srpske utvrdila je prijedlog zakona o danu Republike Srpske, a iz vlade je saopšteno da će se 9. januar obilježavati kao sekularni praznik. Vlada je uputila i zahtjev parlamentu za sazivanje posebne sjednice na kojoj bi se raspravljalo o prijedlogu zakona.
Vladajuća koalicija u federaciji dogovorila je finansijske detalje izgradnje bloka 7. Iako su kadrovi SBB-a učestvovali u pregovaranju kreditnog zaduženja, predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić traži njegovu reviziju. Ostaje pitanje da li bi se revizijom već revidiranog projekta u narednih 7 godina ovaj projekat mogao realizirati. Iako je direktor za kapitalne investicije elektroprivrede BiH Senad Salkić, član SBB-a u Pekingu dogovorio detalje kreditnog zaduženja za izgradnju bloka 7, predsjednik SBB-a traži reviziju onog što su kadrovi njegove stranke već dogovorili. Traži se revizija revidiranog projekta. Svi su saglasni da je termoblok 7 neophodan. Bivši ministar Trhulj smatra da se blok 7 mora izgraditi. Nema sumnje da blok 7 će se morati, jer blok 7 je praktično zamjenski blok. Mi imamo blokove koji, blok 1, blok 2, koji su već prestali sa radom još davno. Sada će u narednih nekoliko godina izaći i blok 3, i blok 4. Znate da je blok 6 rekonstruisan, ali i on je rekonstruisan, samo je praktično produžen vijek za određen broj godina. Bivši direktor elektroprivrede BiH iz doba Harisa Silajđića i najavljena impresivnih energetskih projekata Amer i Erlagić pozdravlja reviziju projekta za koji smatra da može biti za više stotina miliona maraka jeftinije urađena. Ostaje pitanje kako to sve uraditi u narednih 7 godina do kraja životnog vijeka postojećih blokova termoelektrane Tuzla. Mislim, ako se odrade stvari na pravi način, ako se transparentno uradi sve što nije bio slučaj, da ćemo do vremena gašenja blokova 3, 4 i 5 u Tuzli imati spremnu i kreku i novi blok 7 da bude eksploatacija. Pripreme za izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla traju već 5 godina. Nedostatak projekata u elektroenergetskom sektoru najveća su boljka prilikom pronalaska partnera za finansiranje. Gdje ima ljudi i volje da se nešto uradi, i uradi se. Mi pokušavamo, iako ovo bukvalno nekad izgleda, verujte mi, da vučem ljude za rukav, dajte da pravimo projekte, dajte da nešto zajednički kandidujemo, gdje se trguje koje čime, onda naravno da će se naći sve moguće blokade. Rudarski hljeb sa 7 kora ovisi o termoelektrani Tuzla. Komorati rudnika Kreka svoju budućnost imaju izgradnju bloka 7. Tu je snabdjevenost Tuzlom i okolnih mjesta toplotnom energijom. No, to ništa nije dovoljno političkim zvaničnicima koji svoje lične interese i političku borbu stavljaju u prvi plan. Domaći proizvođači voća i povrća od danas svoje proizvode ponovo mogu plasirati na rusko tržište. Nakon 2,5 mjeseca Rusija je ponovo digla rampu za BiH proizvođače i to pod novim pravilima. Morat ćemo uspostaviti elektronsku bazu podataka izvoznika i proizvođača u BiH koja će služiti za dnevnu kontrolu i provjeru. Uslovi su to sadržani u potpisanom bilateralnom protokolu. Ukidanje zabrane i potpisivanje protokola sa ruskom stranom unaprijedit će fitosanitarni sektor i fitosanitarnu zaštitu, odnosno i čitav fitosanitarni sistem Bosne i Hercegovine. Kontrole će od sada vršiti entiteti i Brčko distrikt, a nadzor i odgovornost pred ruskim fitosanitarnim inspekcijama snosit će Uprava za zaštitu bilja u BiH. Kažu da već rade na obezbeđivanju pečata i certifikata koji su, po mišljenju ruskog tima, bili dostupni trećim licima. Rampa je dignuta, ali za proizvođače prekasno. Generalno to je dobra vijest, ali se s tom odlukom dobro kasni, jer mi smo takvo područje da su kod nas prošle, sve kulture su već završene. Ako oni veliki tamo, pogotovo naši proizvođači i trgovci koji trguju sa voćem iz drugih zemalja, ako uđu na ovaj moj prostor, vjerovali ili ne, moćni su, jaki su, formiraju neke cijene u koje se mi ne možemo uklopiti. Niko ne zna koliku su štetu pretrpjeli BiH povrtlari i voćari, ali radi se o milionima. Prema riječima ministra Šarovića, BiH proizvođači imaju kapacitet da na rusko tržište izvezu robu od 100 miliona konvertibilnih maraka, ali to se bar u ovoj godini zbog zabrane neće desiti. Otvaranje ruskog tržišta za veće proizvođače istovremeno daje mogućnost malim proizvođačima da svoju robu plasiraju na domaće tržište. Iz Udruženja poljoprivrednika Federacije ponovo su zatražili osnivanje Ministarstva poljoprivrede na državnom nivou.
Lideri zemalja članica Evropske unije završili su samit u Briselu bez dogovora o trgovinskom sporazumu sa Kanadom, pa je njegovo potpisivanje predviđeno za sljedeću sedmicu ostalo upitno zbog protivljenja belgijske regije Valonije. Na samitu su prihvaćeni zaključci o migracijama, dok su snažno osudili Rusiju, ali bez prijetnje dodatnim sankcijama zbog njene uloge u napadima na Alep. Lideri zemalja članica Evropske unije prihvatili su zaključke o migracijama u kojima su podržali mjere za jačanje kontrole na vanjskim granicama Unije. Izrazili su i podršku zemljama Zapadnog Balkana s ciljem pune primjene sporazuma Evropska unija-Turska, kojim bi se održala obustava priliva ilegalnih migranata u Europu. Rad samita obilježilo je neslaganje članica Unije o odnosima s Rusijom i mogućnost uvođenja dodatnih sankcija zbog učešća Moskve u napadima na Alep. Produbljivanje tenzija s Rusijom nije naš cilj. Mi naprosto reagiramo na korake koje poduzima Rusija. Evropska unija je uvijek spremna da se uključi u dijalog, ali nikada neće praviti kompromise u pogledu naših vrijednosti i principa. Glavni uzrok podjela je ekonomske prirode, odnosno žestoko protivljenje Mađarske, Italije i Slovačke, jer njihove privrede trpe veliku štetu zbog ranije uvedenih mjera Rusiji. Konkretne sankcije su izostale, ali je ostavljena mogućnost razmatranja svih raspoloživih opcija ako napadi na civile u Alepu budu nastavljeni. Tražimo okončanje napada. Rekli smo da bismo mogli nametnuti sankcije ne samo Siriji, već i svima onima koji su u savezništvu sa Sirijom. To se odnosi na Rusiju. Rusija će, ako nastavi bombardovanje, biti izložena odgovorima iz Evropske unije, ali još nismo u toj fazi. Nema sankcija, prisutna je volja da se nastavi mir. Rusija je humanitarni prekid vatre u Alepu produžila do ponedjeljka, ostavljajući mogućnost dodatnog produženja pod uvjetom da militantne grupe ne krše primirje. Pobunjenici iz Nusra fronta i njima bliskih grupa odbijaju napustiti grad i sabotiraju naše i napore UN-a. Rute kojima humanitarni konvoji mogu proći su pod direktnom paljbom. Predviđena evakuacija bolesnih i ranjenih iz istočnog Alepa nije počela, jer kako navode iz UN-a, zaraćene strane nisu dale neophodne sigurnosne garancije. Militanti ISIL-a izveli su seriju napada na vladine objekte u iračkom gradu Kirkuku, u kojima je ubijeno 19 osoba. Do napada u tom gradu dolazi samo nekoliko dana nakon što su iračke snage pokrenule ofanzivu za oslobođenje Mosula od ISIL-a. Pripadnici te ekstremističke grupe oteli su 550 porodica iz okoline Mosula i koriste ih kao živi štit, saopšteno je iz UN-a. Ujedinjeni narodi istražuju informacije prema kojima su militanti ISIL-a ubili 40 civila u jednom selu u blizini iračkog grada Mosula. Istovremeno navode kako su pripadnici te ekstremističke grupe oteli 200 porodica iz obližnjeg sela Samalije i još 350 iz Nežafija. Ozbiljno smo zabrinuti zbog izveštaja da ISIL koristi civile kao živi štit u Mosulu i oko njega dok iračke snage napreduju. Civile drže u blizini svojih ureda ili boraca, što može rezultirati civilnim žrtvama. Postoje opasnosti da ISIL-ovi borci neće koristiti civile samo kao ljudski štit, već bi ih mogli ubijati umjesto da ih oslobode, saopšteno iz UN-a. Za to vrijeme iračke i kurdske snage u zračnu i kopnenu podršku koalicije predvođene Sjedinjenim Državama sve više stežu obruč oko Mosula u pokušaju da ponovo preuzmu grad koji predstavlja glavno uporište ISIL-a u Iraku. Otpor ISIL-a je veoma slab. Ne mogu izdržati protiv pešmerga snaga. Potisnuli smo ih za nekoliko sati. Borimo se protiv terorista ISIL-a kako oni i izbjeglice ne bi išli u Europu. Dok traje velika ofanziva na Mosul, militanti ISIL-a su otvorili novi front. Njihovi borci bombašicama ubice napali su nekoliko vladinih objekata u Kirkuku i elektranu. U tim napadima je ubijeno 6 policajaca i 13 radnika elektrane te 12 militanata. U gradu je proglašen policijski sat. Kirkuk, gdje se nalaze bogata naftna nalazišta, su prije 2 godine preuzele kurdske snage nakon što su pripadnici iračke vojske napustili to područje, bježeći pred napredovanjem ISIL-a na sjeveru Iraka. U međuvremenu, američki ministar odbrane Ashton Carter obećao je tokom posjete Ankari da će pojačati zajedničke napore sa Turskom kako bi trajno porazili militante ISIL-a. Kantonalni sud u Tuzli oslobodio je profesore Pravnog fakulteta u Sarajevu, Zdravka Lučića i Enesa Durmiševića, koji su bili nepravomoćno osuđeni na uslovne kazne zatvora zbog seks afere na Tuzlanskom odjeljenju Pravnog fakulteta. Durmišević, koji je bio uslovno osuđen na 4 mjeseca zatvora zbog spolnog odnosa sa jednom studenticom, oslobođen je zbog apsolutne zastare, dok je Lučiću, koji je bio uslovno osuđen na 7 mjeseci zatvora zbog upisivanja ocjena studenticama koje nisu polagale ispit, poništena presuda i naređeno ponovno suđenje zbog propusta prvostepenog suda i kantonalnog tužilaštva. Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine pod pokroviteljstvom Ministarstva vanjskih poslova BiH i uz podršku misije OSCE-a bila je domaćin foruma na kojem se pokušalo odgovoriti na pitanja otvorenosti i sigurnosti internetskih sadržaja u našoj zemlji.
Na forumu se govorilo o tri teme. Univerzalni pristup, da li smo svi jednaki, borba protiv nasilnog ekstremizma na internetu i zaštita prava na slobodu izražavanja i ljudska prava u internet ekonomiji. Mi već dvije godine radimo intenzivno na različitim aktivnostima borbe protiv nasilnog ekstremizma i sva pitanja vezana za regulisanje sadržaja na internetu, onih koji potiču na nasilje, uz puno poštivanje ljudskih prava i vladavinu zakona, kao i odgovor civilnog društva proizvodnjom kredibilnih kontranarativa. Cilj foruma je ukazivanje na potrebu velike borbe protiv nasilnog ekstremizma na internetu, te zaštite prava na slobodu u bosansko-hercegovačkoj internet ekonomiji. U tom smislu je jako bitno da imamo osviještenu omladinu, da svi oni koji koriste internet znaju kako reagovati, kako prijaviti sadržaje koji podliježu onome što bismo mogli nazvati ili govor mržnje ili posticanje na nasilje. Internet je mjesto na kome ljudi izražavaju svoje mišljenje, gdje ne bi trebalo da bude mjesta govoru mržnje i prijetnjama. Međutim, što se tiče ovih sadržaja, društvo je to koje se mora samo zaštititi. Svi mi moramo pružiti pozitivne priče i boriti se protiv nasilnog ekstremizma. Olovo će iduće sedmice biti domaćin 20. jubilarne manifestacije pod nazivom Dani evropskog nasljeđa. Riječ je o manifestaciji čiji je cilj upoznavanje najširih slojeva društva sa značajem čuvanja, zaštite i promovisanja kulturnog nasljeđa, a organizator je Ministarstvo kulture i sporta Federacije. Ovo je još jedan način da se promoviraju kulturne vrijednosti i podstiče briga za čuvanje nasljeđa na našim prostorima. Cilj nam je da osim toga što ćemo vidjeti i promovirati, da vidimo na koji način oživjeti to i dati jednostavno život i izaći iz tih lokalnih zajednica vani, pokazati i svijetu i Europi što imamo i čime se ponosimo. Olovo i Vareš obiluju vrijednim nacionalnim i kulturno-historijskim spomenicima koji po svojoj specifičnosti trebaju biti na svjetskoj vrijednosnoj ljestvici. U Varešu je srednjovjekovni grad Bobovac koji je jedan od vrlo važnih atributa naše države. Ono što je fokus na čemu će općina Olovo i koje su manifestacije predviđene, odnosno destinacije, da se obiću jesu stečici na Musićima Mramore koji su odnedavno na svjetskoj listi kulturne svjetske baštine. Nadalje imamo obelisk u Bakićima koji je na pozaštitom države, drvena džamija u Solunu, Marijansko svetište Gospe Olovske u Gornjem Olovu. Idealno bi bilo da smo mogli ukomponovati pa da to budu zajedno oba dvije općine u punom kapacitetu, onda bi sadržaj bili kudikamo još jači i snažniji. Na manifestaciji će biti postavljena i izložba najuspješnijih radova u osnovnoj školi Olovo, koji svjedoče o kreativnosti, znanju i ljubavi mladih za bosansko-hercegovačko kulturno nasljeđe. Neka druga pepeljuga naziv je novog pozorišnog komada Tuzlanskog narodnog pozorišta. Režiju potpisuje Mitka Tkušljugić, a najmlađa publika večeras je imala priliku uživati u premijeri. Bajke su oduvijek plijenile pažnju najmlađih. Na jedan poseban, lijep i modernizovan način nastao je novi pozorišni komad Neka druga pepeljuga. Naši klinci moraju da imaju, da ih vratimo u to neko doba humanizma, da im vratimo tu neku vjeru da dobro pobjeđuje i da im vratimo vjeru i želju za lijepe stvari. Režiser Kušljugić ističe da je upravo pozorište nešto lijepo čemu najmlađe treba učiti da se raduju i da u njemu uživaju. Stalne animacije tuzlanskih glumaca doprinose da ovo gradsko pozorište nikada ne oskudijeva sa publikom. Mislim da je poruka vrlo jasna. Širimo pozitivu, širimo ljubav, opraštajmo ljudima, ne budimo zli i tako. To su te neke univerzalne poruke koje bi trebali najčešće jesu poruke dječjih predstava. Jasmina Čelebić, asistent režisera, akcenat stavlja na dramatizaciju ovog pozorišnog komada. Nju je nemoguće igrati na način na koji je ona tad nastala, kada žene nisu imale pravo glasa, kada se izučavao pojam vještice, kad je žena mogla biti ili vještica ili potlačena. Mido je to odlično uradio i potpuno oslikava društvo u kojem mi danas živimo. Kako bi se zadržala pažnja najmlađih, predstava je protkana sa 10 songova za koje se pobrinuo Denis Hadžić. Prva repriza je zakazana za sutra od 12 sati. U Sarajevskoj dvorani Zetra u Sarajevu sinoć je održan koncert pod nazivom Ekspres i ja, svi najbolji na jednom mjestu, na kojem su učestvovale brojne muzičke zvijezde iz Bosne i Hercegovine, ali i zemalja regiona.
Pred velikim brojem posjetilaca, ovom manifestacijom obilježena je 25. godišnjica postojanja grupacije AVAS. U Dnevniku toliko, Danijela Mijatović ima vijesti sa sportskih terena. Doviđenja.